Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Skupština Srbije usvojila je danas set finansijskih zakona i izabrala Duška Pejovića za predsednika Državne revizorske institucije. Izmenama i dopunama zakona o akcizama predviđeno je da se ta vrsta posebnog poreza ne plaća na tečni gas pod uslovom da se koristi kao energetsko gorivo ili reprodukcioni materijal. To bi, kako je navela vlada Srbije, trebalo da obezbedi stabilnu proizvodnju koja koristi derivate nafte u industrijske svrhe i da se ta sredstva iskoriste za investiciona ulaganja u prerađivačkoj industriji. Izmenom tog zakona predviđeno je i da kafa namenjena diplomatsko-konzularnim predstavništvima ne mora biti obeležena kontrolnom akciznom markicom. Zakonom o finansijskoj podršci porodicama sa decom predviđeno je da pravo na refundaciju PDV-a na hranu i opremu za bebe može da se ostvari za bebe rođene do 30. juna ove godine. Predložene novine su i da Agencija za privredne registre neće moći da briše firme iz svog registra, sve dok poreska policija potpuno ne završi sa kontrolom preduzeća i vrati mu PIB, te o tome obavesti agenciju. Takođe, izmene ovog zakona predviđaju da se radna mesta poreskih službenika razasavaju po zvanjima u zavisnosti od toga koliko su poslovi složeni i odgovorni, a pravilnik o sistematizaciji radnih mesta u poreskoj upravi doneće se u roku od godinu dana od dana kada ovaj zakon stupi na snagu. Od 1. januara sledeće godine Narodna banka Srbije preuzeće poslove izdavanja i oduzimanja ovlašćenja za obavljanje menjačkih poslova i poslove kontrole deviznog poslovanja. Usvojen je i zakon o računovodstvu, a jedna od izmena kaže da osnivač ili vlasnik preduzeća koja se bavi računovodstvom ne sme biti prethodno pravosnužno osuđen za krivična dela koja se odnose na zakone o radu, pravosuđu i investicione fondove. Srbija izmenama i dopunama zakona o igrama na sreću usaglasila svoju zakonsku regulativu sa međunarodnim standardima u oblasti sprečavanja i otkrivanja pranja novca i finansiranja terorizma organizacije FATF. Većinom glasova lokalnih odbornika usvojene su izveštaje o radu i finansijski izveštaj za prošlu godinu četiri javne ustanove. Centra za socijalni rad, Narodne biblioteke, Centra za kulturu i turističke organizacije, ali i mesnih zajednica Vojka, Golubinci, Stari Banovci, Stara Pazova, Krnješevci i Banovci i Dunav. Između ostalog, na 27. sednici Skupštine opštine Stara Pazova bilo je reči i o najčešćim oboljenjima u prošloj godini za svih devet naselja ponaosob. Tribina pod nazivom Vaspitanje bez nagrade i bez kazne do dobrog đaka i do dobrog deteta biće održana u petak u osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima sa početkom u 17 časova. Na tribini će govoriti profesorka Milica Novković, autorka porodičnog bukvara i programa Vaspitanje bez kazne i bez nagrade do smanjenja nasilja u porodici, vrtiću i školi. Novkovićeva između ostalog diplomirala na Filološkom fakultetu u Beogradu na odseku za jugoslovensku i svetsku književnost, a 25 godina je predavala u osnovnim i srednjim školama. U predškolskoj ustanovi Poletarac danas je organizovana prezentacija o bezbednosti u saobraćaju namenjena budućim đacima prvacima. Saobraćajni smer tehničke škole iz Stare Pazove organizovao projekat kako bi se predškolarci upoznali sa pravilima prelaska pešačkih prelaza kao i razumevanje svetlosne saobraćajne signalizacije. Projekat se sprovodi drugu godinu za redom, a ove godine prezentacija će proći kroz sve vrtiće u ovoj sremskoj opštini. Sinoć u Domu kulture u Novim Banovcima održana promocija knjige Kasarna u Banovcima Milorada Babića. Nastavnik srpskog jezika u penziji, bivši direktor osnovne škole Vera Miščević, u jednom delu je prikazao istoriju Novih Banovaca i predstavio čitaocima mnoštvo do sada nepoznatih detalja o husarskoj kasarni oko koje je nastalo pomenuto mesto i zbog koje je nazivano kasarna. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za 20. april tekuće godine u Novoj Pazovi, kada će u periodu od 8:30 do 10:30 bez struje biti neparna strana ulice Cara Dušana od Sime Šolaje do Nikole Tesle. U periodu od 11:00 do 14:30 u Novoj Pazovi bez struje su ulice Hilandarska, Sime Šolaje i Majora Gavrilovića. U Staroj Pazovi sutra isto u periodu od 9:00 do 13:00 bez struje će biti ulica Vojvođanska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu.
Komisija koju je prošle nedelje formirao Fudbalski savez Vojvodine donela odluku da se ukine suspenzija prvenstva u Vojvođanskoj ligi Grupa Jug i da se narednog vikenda nastavi takmičenje. Na programu će u subotu i nedelju biti utakmice 21. kola. Podsjetimo, prvenstvo je suspendovano nakon utakmice 20. kola i sve učestalih incidenata, napada i pritisaka na službena lica, zbog čega je doneta hitna mera smene svih komesara i odluka da se prvenstvo prekine. Nakon održanih sastanaka sa predstavnicima klubova i službenim licima i pokrenutih disciplinskih postupaka protiv vinovnika incidenata, komisija je procenila da ne postoje više razlozi za suspenziju i da se utakmice mogu igrati. Sutra nas očekuje lepo i sunčano vreme, jutarnja temperatura 11, maksimalna dnevna 22 stepena. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.